Pozdrav svima, u današnjem videu imate priliku da vidite sastavljanje makete Leopard 2A5. Leopard 2 je nemački borbeni tank kojeg je razvila nemačka kompanija Krauss Maffei Wegmann. Razvijan je 1970. a u serijsku proizvodnju ušao je 1979. godine kao zamena za stari Leopard 1, koji je tada bio glavni tank nemačke vojske. Osim Nemačke, koristi ga još 10 evropskih država, nekoliko neevropskih. Iako je prvi primjerak Leoparda 2 proizveden prije više od 30 godina, on je i dalje standardni tank NATO saveza po kojem se ocenjuju svi tankovi u svijetu. Najnovija modernizacija Leoparda 2A7 smatra se najboljim evropskim tankom i jednom od tri najbolje tanka u svijetu, zahvaljujući promišljenom planiranju i izvrsnoj osnovi, Leopard 2 ima velike mogućnosti nadogradnje i modernizacije. Leopard 2 prodan je u brojne većinama evropske zemlje, što i potvrđuje koliko je kvalitetan tank. Austrija, Holandija, Švedska, Švajcarska, Španija, Turska, Singapur, Čile, Kanada, Danska, Poljska, Finska, Norveška i Grčka posjeduju neki od Leoparda 2. Sa svojim verzijama A5 i A6 ovaj se tank pokazao kao idealan odabir za mnoge evropske države. Razvoj naslednika Leoparda 1 je započeto početkom 70. godina 20. veka. U tom periodu je postojala mogućnost otvorenog sukoba između članica NATO saveza i članica Varšavskog pakta, pa je nemačkoj vojsci bio neophodan novi glavni borbeni tank. Prvi prototipovi su napravljeni 1972. a 1977. je naručeno 1800 novih tenkova za nemačku vojsku. Prvih 30 tenkova isporučeno je 1979. godine, kada je i novi tank uveden u naoružanje. Borbena masa Leoparda 2 je bila 55 tona, praznog tenka 52 tone. Šasije se sastavljalo od 7 osnovnih točkova sa obe strane tenka. Na osnovinskim točkovima nalazili su se Diehl 570F gusenice sa 82 pregiba na svakoj gusenici. Vozač je svešten s prijeda, malo pomognut na desnu stranu od središta tenka. Vozaču je namenjen jedan otvor koji se otvara nadesno. Opremljen je sa dva periskopa plus jedan sa lijeve strane tenka. Kupola koja je izgrađena od višeslojnog oklopa montirana na sredini tenka. U njoj se nalazi komandir i nišandžija na desnoj strani i poslužilac topa na levoj strani. Komandir i poslužilac imaju kružni otvor na kupoli koji se otvara prema unazad i šest periskopa koji pružaju pogled oko celog tenka za komandira. Oba otvora imaju postolja za montiranje 7,62 mm MG3 mitraljeza za vazdušnu odbranu. Kratkocjevni top Rheinmetallov od 120 mm je u potpunosti stabilizovan u obe ravne. Top može ispaljivati dve vrste municije, razvijene od strane Rheinmetalla, DM33KE, to jest kinetičke projektile, i DM12MZ, višenamenski. Borbeni komplet se sastoji od 42 granate, od kojih su 27 smeštene u poseban odeljak u prednjoj strani tela levo od vozača, a ostalih 15 na levoj strani kupole, odvojeno od posade s elektropokretnim vratima. Moviza koja je namenjena nišandži nije bila spremna za upotrebu na prvoj seriji Leopard, ali su kasni tenkovi bili opremljeni s time, kako bi se povećao učinak delovanja noću. Nišandži je isto tako imao pomoćni teleskop Fero Z18 sa zoomom od 8 puta, smešteni desno od topa, nezavistan i u potpunosti stabilizovan Peri R17 primarni panoramski vizor napravljen je da uvećava od 2 do 8 puta. Bio je postavljen ispred komandirovog mesta. Vizor je imao pregled od 360 stepeni oko tenka. Dve grupe od 4,76 mm bacača dimnih granata koji su postavljeni na obe strane kupole.
mogu se ispaljivati pojedinačno ili u grupi od 4, a SEM 25 ili SEM 35 radiosistema su postavljene iza komandirovog mesta u zadnjem delu kupole. Radio antene su montirane na levo i desnu stranu iza otvora za posadu. Motor koji se nalazi u zadnjem delu tela tenka odvojen je od ostatka vozila protivpožarnom pregradom. MTU MB873 V12 motor razvije 1500 konjskih snaga ili 1100 kW na 2600 obrata u minuti. Maksimalna brzina Leoparda 2 po putu je 68 km na čas. Leopard 2 je sposoban savladati vodenu prepreku dubine do 1,20 m bez ikakve pripreme i 2,25 m sa dodatnom pripremom. Proizvodnja Leoparda 2A5 počela je 1995. i trajala do 1998. godine. Jedna od promjena na kupoli Leoparda 2A5 je novi vozačev otvor koji se sada električno pokretan i otvara se prema desno, dodata je kamera za vožnju unazad. Osovinski točkovi su napravljeni od čelika zamenjujući stare koji su od aluminijuma. Leopard 2A5 je doneo promjenu u izgledu kupole. Čeoni i bočni deo kupole je opremljen dodatnim oklopom klinastog oblika, zato što se smatra da bi rakete i granate koje pogode taj deo trebala imati znatnu tendenciju odbivanja. I na nju je postavljen pasivni oklop, dodatne ploče, sandvič oklopa koji se može lako zameniti ukoliko je pogođen. Elektrohidraulična kontrola i stabilizacija topa je zamenjena sada u potpunosti električnim sistemom. Optički fero Z18 pomoćni teleskop je premešten na vrh topa, a komandirov Peri R17 panoramski vizor je premešten na levi zadnji deo pored komandirovog otvora. Komandir je opremljen nezavisnim vizirom. Laserski daljinomer je prilagođen tako da Leopard 2A5 može gaziti i mete u vazduhu helikoptere, a GPS navigacija tenka je spojena na GPS antenu koja je postavljena na zadnji deo kupole. Dodatnim oklopom povećala se masa Leoparda 2A5 na 59,5 tona, što nije uticalo na njegovu pokretljivost. Pokreće ga isti motor 6-litarski V12 sa 1500 konjskih snaga. Kad se u odnos stavi snaga motora i masa, dobije se odnos snaga masa od 27 konjskih snaga po toni, a to je dovoljno za maksimalnu brzinu od 72 km na čas i opseg delovanja od oko 550 km s punim rezervoarima goriva. Potrošnja mu je otprilike 7 litara na 1 km, top je kalibra 120 mm sa glatkom cevi, proizvođača Rheinmetall verzije L44. Novost u odnosu na ranije verzije je i novi sistem komandovanja, nadzora i prenos podataka među tenkovima. Početkom 12. juna 1999. godine 28 Leoparda 2A5 su raspoređeni kao deo nemačkih snaga u misiju KFOR-a. Vozila iz pancer bataljona 33 i 214 su poslate iz Makedonije u Prizren. Korišteni su za patrole, obezbeđivale su kontrolne punktove i baze. Krajem 2000-ih, početkom 2001. Leopard 2A5 je zamenjen starijom verzijom A4. Holandski kontingent raspoređen u BiH koristio Leoparde, tenkove u verzijama A4, A5, uglavnom su bili stacionirani u bazama Bugojno, Novi Travnik, Sisava i Kneževo. Ova verzija tenka je korištena u Afganistanu, u misijama ISAF od strane Danske. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Podržite moj rad tako što ćete se pretplatiti na kanal. Hvala na pažnji.